Ratni zločin. Svjedoci. Žrtve. Optuženi. Pravda. Istina. Dobrodošli u decembarsko izdanje emisije TV Justice, magazin koji realizuje Balkanska istraživačka mreža u Bosni i Hercegovini. Suđenje za ratne zločine, reforma pravosuđa, priče žrtava, počinilaca kao i svjedoka zločina samo su neke od sadržaja koje gledate u našim emisijama, a koje možete pratiti i na web stranici justicereport.com. U narednih 25 minuta pogledajte. Sud Bosne i Hercegovine oslobodio četvoricu bivših pripadnika stanice javne bezbjednosti Kalinovik optužbe za ratni zločin počinjen u tom gradu. Nije dokazano da su optuženi imali diskriminatornu namjeru po bilo kojem osnovu, a koja je potrebna za utvrđivanje progona, niti da su znali za takvu namjeru glavnih počinilaca. Zbog pogrešne primjene krivičnog zakona upitno 20 presuda za ratne zločine pred sudom Bosne i Hercegovine. Prijeti li blokada rada državnog suda? Ne, zastoja neće biti. Dakle, stari predmeti idu svojim tokom, a novi predmeti, dakle, kada govorimo o ovim obnovljenim postupcima, dakle, bit će vođeni u skladu sa zakonom o krivičnom postupku. Gošća ovo mjesečne emisije TV Justice, predsjednica Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, Valerija Galic. Standardi Evropskog suda za ljudska prava su obavezujući za sve i oni se institut standardi koji se odnose na primjenu određenih instituta su jedinstveni i oni se moraju primjenjivati. Pred krajem emisije pogledajte kako se žrtve rata osjećaju nakon što su zbog pogrešne primjene krivičnog zakona ukinute presude, te 10 lica osuđenih za ratne zločine i genocid pušteno na slobodu. Svaki dan gubim ono vjerovanje u pravosuđe Bosne i Hercegovine. Apelacijono vijeće Suda Bosne i Hercegovine oslobodilo je Milana Perića, Spasoja Dodara, Predraga Terzića i Aleksandra Cerovinu u optužbi za zločine počinjene 1992. godine u Kalinoviku. Vijeće je nakon obnovljenog suđenja zaključilo da su optuženi, kao pripadnici stanice javne bezbjednosti u Kalinoviku, učestvovali u privođenju civila bošnjačke nacionalnosti, ali da su zato imali naredbe i da, s obzirom na svoju funkciju, nisu bili u prilici da znaju da li su te naredbe zakonite. Nije dokazano da su optuženi imali diskriminatornu namjeru po bilo kojem osnovu, a koja je potrebna za utvrđivanje progona, niti da su znali za takvu namjeru glavnih počinilaca, stoga nije dokazano da su učinili i pomagali progon. Također, kod ovakvog stanja stvari na osnovu provedenih dokaza, vijeće nije moglo izvan svake razumne sumnje zaključiti da su optuženi imali namjeru, dakle volju i htijenje, da nezakonito zatvore civile, niti da su imali svijest da svojim radnjama pomažu nezakonito zatvaranje. Također, vijeće zaključuje da svijest optuženih nije bila usmjerena na činjenicu da njihove radnje predstavljaju dio napada. Apelaciono vijeće oslobodilo je Perića, Dodera, Terzića i Cerovinu odgovornosti za nezakonito zatvaranje civila u osnovnu školu Miladin Radojević, kao i za učešće u napadu i hapšenje civila u selima Jelašca i Vihovići. Na osnovu sličnih zaključaka Perić, Doder, Terzić i Cerovina su bili oslobođeni i prvostepenom presudom u martu 2012. godine. Apelaciono vijeće je ovu presudu ukinulo zbog bitnih povreda postupka i naložilo obnavljanje suđenja. Sudija Bektašević je kazao da je van sumnje utvrđeno postojanje širokog i sistematičnog napada vojske i policije Republike Srpske i paravojnih formacija u ljeto 1992. godine na području Kalinovika, koji je bio usmjeren protiv civila Bošnjaka. Međutim, kako je dodao, tužilaštvo nije iznijelo dovoljno dokaza o postojanju svijesti kod optuženih da znaju za takav napad i da su imali diskriminatorsku namjeru. Sud Bosne i Hercegovine osudio je Zorana Dragičevića na 11 godina zatvora zbog zločina protiv čovječnosti počinjenih u Sarajevu. Dragičević je proglašen krivim za mučenje, pljačkanje, zatvaranje i silovanje u sarajevskim naseljima Grbavica, Kovačići i Vraca od maja 1992. do decembra 1994. godine. Predsjedavajući sudskog vijeća Zoran Božić kazao je kako su radnje Zorana Dragičevića zvanog Zoka i Krompir rezultat unaprijed dogovorenog plana. Tokom postupka je dokazano da je optužen sam, odnosno zajedno s drugim osobama ulazio u stanove oštećenih A1, A2, A3, te porodice Čoho i Burđević. Otvoreno vršeći inkriminisane radnje kojima je ostvario obilježje krivičnog djela zločini protiv čovječnosti, progon i to mučenjem, zatvaranjem, silovanjem,
drugim nečovječnim dijelima i pljačkom. Vijeće je naime utvrdilo da se optuženi u inkriminisano vrijeme nalazio na Grbavici. Isti se slobodno kretao na tom području, uglavnom ulozi naoružanog vojnika. Isto tako kako isti navodi bio je na tom području doživljavan kao autoritet, pa je tako svakako bio potpuno upoznat sa činjenicom da su civili prema kojima čini zabranjene radnje nesrpske nacionalnosti. Olakšavajuće okolnosti koje sudsko vijeće uzelo prilikom odmiravanja kazne jesu činjenica da je Dragičević porodični čovjek i da se korektno ponašao tokom suđenja, dok je za otežavajuće okolnosti uzeta iskazana brutalnost, fizičko i psihičko razaranje oštećenih, te činjenica da je ranije bio osuđivan. Novu presudu moguća je žalba apelacionom vijeću suda Bosne i Hercegovine. Suđenje Aleksandru Cvetkoviću optuženom za genocid počinjen u Srebrenici počelo je čitanjem optužnice i iznošenjem uvodnih riječi tužilaštva BiH i odbrane. Tužilaštvo tereti Aleksandra Cvetkovića, bivšeg pripadnika 10. diverzantskog odreda glavnog štaba Vojske Republike Srpske, za učešće u genocidu počinjenom 1995. godine nad civilima u Srebrenici. Prema optužnici, Cvetković je krajem juna 1995. učestvovao u izvođenju prvog napada na zaštićenu zonu Srebrenica i na bazu UNPROFOR-a s ciljem uznemiravanja bošnjačkog stanovništva kako bi napustilo Srebrenicu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine tereti Cvetkovića da je bio u streljačkom vodu koji je učestvovao u ubistvima više stotina Bošnjaka na poljoprivrednom dobru Branjevo, počinjenim u julu 1995. godine. Mi ćemo izvesti oko 25 svjedoka koji će svjedočiti na sve okolnosti činjeničnih navoda koji stoje u ovoj optužnici, kao i određeni broj vještaka, te izvesti, odnosno uložiti u sudski dio predmeta, značajan dio materijalne dokumentacije koja je također sastavni dio ove optužnice. Advokat Petko Pavlović je rekao kako Cvetković nije kriv ni za jedan zločin za koji se tereti, a da su navodi optužnice neosnovani i netačni. U svom obraćanju sudu Cvetković je kazao kako se osjeća kao lik iz romana Franca Kafke, Jozef K. Na početku ponovljenog suđenja Goranu i Zoranu Damjanoviću, sudsko vijeće je promijenilo raniju odluku i odbilo ponovno provođenje dokaza po pitanju krivice, odnosno preslušavanja iskaza svjedoka sa ranijeg suđenja. Nakon što je tužilaštvo Bosne i Hercegovine reklo da ostaje kod ranije optužnice koja Damjanoviće tereti po krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine, sudsko vijeće je braniocima optuženih saopštilo da mogu provoditi dokaze vezane isključivo za visinu kazne. Neće se provoditi dokazi po pitanju krivice jer ista nije upitna. Provešće se samo dokazi koji bi mogli uticati kod odlučivanja o krivično-pravnoj sankciji. Sud Bosne i Hercegovine 2007. godine braću Damjanović pravosnažno osudio na 11, odnosno 10,5 godina zatvora za zločine protiv civilnog stanovništa počinjene na području Sarajeva po krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine. Do obnavljanja postupka došlo je nakon što je Evropski sud za ljudska prava u Strasburu zaključio da je trebao biti primijenjen krivični zakon bivše Jugoslavije, koji je blaži za počinioca, a važio je u vrijeme kada su zločini počinjeni. Sud Bosne i Hercegovine je nakon toga ukinuo presudu i odredio ponavljanje postupka, a Damjanović je pustio na slobodu. Pozivamo odbranu prvooptuženog da se izjasni da li ima dokaza vezanih za krivično pravnu sankciju i da li mu treba dodatno vrijeme da pripremi te dokaze. Časni sude, obzirom na vašu raniju odluku, dakle, gdje ste usvojili prijedloge odbrane, ja danas zaista nisam mogao gatati i znati da ćete donijeti ovakvu odluku da nećete provesti. Dakle, odluka koja je kontra vašem ranijem stavu, tako da ne mogu reći da nisam spreman, ali trebalo mi neko vrijeme da se konsultujem sa klijentom vezano za ove dokaze koje ste rekli koji idu u prilog optuženog Damjanović Gorana. Sud ustavni donio potpuno drukčiju odluku u odnosu na Zorana Damjanovića nego što je odluka suda u Strasburu vezana za odluku vezano za Gorana Damjanovića, gdje se dozvoljava izvođenje dokaza vezano i za krivicu. Mislim, tako se to sve komentarši, pa ću i ja u odnosu na to podneskom se izjasniti. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je ukinuo i prvostepenu i drugostepenu presudu Zoranu Damjanoviću zbog pogrešne primjene zakona, dok je sud u Strasburu, ne ukidajući presude, utvrdio povredu prava Gorana Damjanovića vezanu za primjenu blažeg zakona.
Obnavljanje postupaka zbog pogrešne primjene zakona moglo bi dovesti do blokade suda Bosne i Hercegovine. Stručnjaci i tužilaštvo Bosne i Hercegovine upozoravaju da bi moglo doći do zastoja u procesuiranju, dodatnih troškova, ali i gubljenja vremena. Ipak, u sudu Bosne i Hercegovine smatraju da neće biti nikakvog zastoja, navodeći da je to stvar dobre organizacije. Ustavni sud Bosne i Hercegovine ukinuo je 10 presuda suda BiH zbog pogrešne primjene krivičnog zakona. 10 optuženih koji su bili osuđeni na kazne zatvora od 14 do 33 godine pušteni su na slobodu, a suđenje vraćeno pred drugostepeno vijeće. Slična situacija mogla bi se desiti za još 25 osuđenih za ratni zločin i genocid počinjen u Bosni i Hercegovini. Ovih 25 osoba je osuđeno na 370 godina zatvora. Dok stručnici upozoravaju da će ove odluke dovesti do zastoja, dodatnih troškova i gubljenja vremena, u sudu Bosne i Hercegovine napominju da u novonastaloj situaciji neće doći ni do kakve promjene u radu, te da je sve stvar dobre organizacije. Ne, zastoja neće biti, dakle stari predmeti idu svojim tokom, a novi predmeti, dakle kada govorimo o ovim obnovljenim postupcima, dakle bit će vođeni u skladu sa zakonom o krivičnom postupku, što znači da će svi rokovi zakonom predviđeni biti ispunjeni. Sa druge strane, u tužilaštvu Bosne i Hercegovine upozoravaju da je efikasnost u procesuiranju predmeta ratnih zločina nakon odluke Ustavnog suda BiH dovedena u pitanje. Zbog novonastale situacije značajno će se opteretiti postojeći kapaciteti u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, što će se svakako odraziti na dinamiku procesuiranja predmeta ratnih zločina. Dobili smo imenovanje novih tužitelja i izrazili smo isto potrebu za angažmanem većeg broja tužitelja upravo zbog ove situacije koja je nastala i tužiteljstvo Bosne i Hercegovine doista ulaže i ulagaće maksimalne napore da se predmet ratnih zločina što efikasnije procesuira. Svi koji su pred sudom Bosne i Hercegovine osuđeni za genocid, ratni zločin protiv ratnih zarobljenika i civilnog stanovništva po krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine već podnose apelacije Ustavnom sudu BiH. Od početka neće niko da sjedne, nek vidi sve predmete ratnog zločina, da su svi branioci, ama baš svi, neću da govorim za sebe, uvijek opreza radi, brane ljude, traže oslobađajuću presudu, ali ako dođe do osude, predlažemo da se sudi po zakonu koji vrijedi u to vrijeme. Zašto se to nije uradilo? Jer sad treba okrivljivati možda branioce, što su ispravno i postupali. Pa to je povreda koju je primijetio sud u Strasbourgu. Prema vašem mišljenju, što govori ova situacija o pravosuđu u Bosni i Hercegovini? Govori o tome da sudije nisu bile samostalne kad su donosili te presude. Da nisu ni sada. Jer evo imate situacija da su ipak neke sudije sudile po zakonu i navode se kao pozitivne odluke tih sudaca koji su imali i ličnu hrabrost i ako ništa, imali su znanje što je najvažnije. I prije donošenja presude Evropskog suda u Strasbourgu, sud Bosne i Hercegovine u nekoliko slučajeva primijenio krivični zakon bivše Jugoslavije, za kojeg je utvrđeno da je blaži u odnosu na krivični zakon BiH. Mervan Miraščija iz Fonda za otvoreno društvo slaže se da situacija oko primjene krivičnih zakona u predmetima ratnih zločina u Bosni i Hercegovini traje skoro 5 godina, te da su ljudi iz struke mogli da naslute da će doći do ovakvog rješenja. I pored uvjerenja da će doći do zastoja u procesuiranju ratnih zločina, Miraščija ističe da puštanje osuđenika na slobodu pokazuje još jednu vrstu nedosljednosti koja nije smjela da se dogodi. Veoma je diskutabilno puštanje na slobodu ljudi koji su osuđeni za genocid. Mislim da to generalno ne dovodi interes pravde, osjetljivost ovakvih predmeta i generalno prvenstveno populacije žrtava. Interes pravde, međunarodno humanitarno pravo, jednostavno zagovara mnogo pažljiviji pristup u ovakvim stvarima. Mislim da se trebalo već po odluci Evropskog suda za ljudska prava, koja je bila jedan dio strukturiranog dijaloga koji je aktualan u Bosni i Hercegovini, povesti jedna debata i naći jedno kvalitetno rješenje kako u stvari da se prevaziđe ova situacija. I dok su pravni stručnjaci stava da je novonastala situacija definitivno šamar pravosuđa u Bosni i Hercegovini, žrtve ističu da su najveći gubitnici. Dovode u pitanje daljna svjedočenja, naglašavajući da je neizvjesno da će onaj koji je osuđen i odslužiti kaznu.
Gošća ovo mjesečne emisije TV Džacisa je predsjednica Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, gospođa Valerija Galic. Gospođo Galić, hvala vam što ste pristali da budete naš gost. Nakon odluka Ustavnog suda u Bosni i Hercegovini, postupajući po 10 apelacija, pušteno je 10 osuđenih za ratne zločine i genocid koji su već bili na izdržavanju kazne. Da li je Ustavni sud morao donijeti odluku da se ukidaju drugostepene presude? Da li u stvari Ustavni sud kriv zašto su osuđeni pušteni na slobodu? Ustavni sud Bosne i Hercegovine je donio određeni broj odluka po apelacijama apelanata nakon donošenja presude Maktouf i Damjanović. U ovim odlukama Ustavni sud je ukinuo drugostupanske odluke suda Bosne i Hercegovine jer je utvrdio kršenje članka 7 Evropske konvencije koji propisuje zabranu retroaktivne primjene kaznenog zakona i obaveznu primjenu blažeg zakona jer je smatrao da postoji realna mogućnost da je primjena kaznenog zakona Bosne i Hercegovine iz 2003. godine bila na štetu apelanata u pogledu kazne. Da li je Ustavni sud mogao da ne ukine drugostepenu presudu suda Bosne i Hercegovine, odnosno da odluči na neki način drugačije, da se samo utvrdi da postoji povreda? Ustavni sud postupa u skladu sa, kao što sam kazala, sa Ustavom i sa pravilima Ustavnog suda. Primjenjujući standarde Evropskog suda za ljudska prava koje je utvrdio u slučaju Maktouf i Damjanović, a polazeći od toga da Ustavni sud je obavezan da slijedi standarde Evropskog suda za ljudska prava, ne samo u ovim slučajevima, nego i u drugim slučajevima, Ustavni sud nije mogao na drugi način da postupi kao što je postupio u ovim predmetima. Moram kazati da u donošenjem ovih odluka Ustavni sud nije se upuštao u utvrđivanje krivice apelanata, nije odlučivao o eventualnom puštanju na slobodu optuženih, jer su to pitanja iz nadležnosti suda Bosne i Hercegovine u skladu sa materijalnim i procesnim zakonima na razini Bosne i Hercegovine. Znači, Ustavni sud BiH nije odlučivao konkretno o krivici osuđenih osoba kada je donio ove odluke? Ne, Ustavni sud nije odlučivao o krivici osuđenih osoba. Kao što sam kazala, Ustavni sud je utvrdio samo povredu standarda. Prije odluke suda u Strasburu, Maktouf i Damjanović, koji su osuđeni za ratne zločine, također podnijeli su apelaciju Ustavnom sudu u vezi primjene krivičnog zakona. U tom slučaju je Ustavni sud presudio da se primjenjuje krivični zakon Bosne i Hercegovine, što je na neki način bila i vodilja za sud Bosne i Hercegovine kada je u pitanju primjena zakona. Nakon donošenja odluke Ustavnog suda u slučaju Maktouf iz 2007. godine, prema našim informacijama, sud Bosne i Hercegovine je donio 21 presudu. U 7 slučajeva sud Bosne i Hercegovine je primijenio kazneni zakon bivše SFRJ iz 1976. godine, a u ostalim slučajevima je primijenio kazneni zakon Bosne i Hercegovine iz 2003. godine. Da li Ustavni sud Bosne i Hercegovine ima nadležnost da odluči koji će zakon, u ovom slučaju krivični zakon Bosne i Hercegovine iz 2003. ili krivični zakon koji je preuzet iz bivše Jugoslavije, koji će zakon primijeniti sudsko vijeće? Svaki sudac i sudsko vijeće su neovisni. To je temeljno pravilo. Ustavni sud nije redovan sud, nije trećestupanski, nije četvrostupanski sud. Međutim, standardi
Evropskog suda za ljudska prava su obavezujući za sve. I oni se, institut, standardi koji se odnose na primjenu određenih instituta su jedinstveni i oni se moraju primjenjivati i oni na određeni način utječu i na primjenu zakona. Trenutno imamo situaciju da je 10 osuđenih pušteno na slobodu. Također, prema presudama Suda Bosne i Hercegovine, očekuje se još apelacija koje će biti podnesene Ustavnom sudu BiH u 21. predmetu. Da li možemo očekivati da i ostali osuđeni za ratne zločine i genocid budu pušteni na slobodu? Ustavni sud će u svakom pojedinačnom slučaju odlučivati u skladu sa, ponovo ponavljam, Ustavom Bosne i Hercegovine i pravilima Ustavnog suda, primjenjujući naravno standarde Evropskog suda za ljudska prava u konkretnom slučaju, primjenjujući standarde koje je primijenio Evropski sud za ljudska prava u slučaju Maktouf i Damjanović. U većini slučajeva kada je ova situacija u pitanju, krivi se Ustavni sud. Da li možemo u stvari nekoga okarakterisati kao krivca u ovoj situaciji? Imamo puštene, znači, osuđenike na slobodu. Da li vi smatrate da neko treba da odgovara zbog novonastale situacije? Ustavni sud je nadležan za odlučivanje po apelacijama, ako eventualno protiv presude bilo kojeg suda u Bosni i Hercegovini u odnosu na eventualnu povredu ustavnih pitanja. Ustavni sud nije nadležan da odlučuje eventualno o odgovornosti niti pojedinaca, niti bilo koje institucije u Bosni i Hercegovini. Gospođo Galić, hvala vam na razgovor. Hvala vama. Kako se osjećate nakon odluke da neke od osoba koje su osuđene za ratne zločine budu puštene na slobodu do ponovnog suđenja? Kako se osjeća žrtva nakon svjedočenja licem u lice sa ratnim zločincima i kad shvatiš da je na neki način zadovoljena pravda i da je žrtvi to i članovima porodica čiji su najrođeniji ubijeni, jedna satisfakcija i pokušaš da nađeš neki smiraj, da je na neki način zadovoljena pravda i na jednom saznaš da su ti isti ratni zločinci pušteni na slobodu. Kako? Osjećam se jako nesigurno iz razloga toga što sam bila svjedokom mnogim od njih koji su pušteni na slobodu. Imala sam prijetnju dok im se i sudilo, imala sam prijetnju kad im se i presudilo. I mislim sad odlazak da posjetim mezar mog sina, mog muža, mojih sestara, moje majke, braće i očeva, nisam sigurna. Po meni velika nepravda za nas. Samim tim ja želim reći da oni nas sa tim takvim presudama i sa tim igranjem tih zločinaca po sudovima još uvijek dokrajčavaju i psihički i fizički. Mislim, to je stvarno nepodnošljivo. Svaki dan gubim ono vjerovanje u pravosuđe Bosne i Hercegovine. Sudije sude da osude, tužioci tuže da optuže, branioci da odbrane, njima je borba u tome, a žrtve su negdje na strani. Bolje je biti po ovom, znači ratni zločinac, nego žrtva. Ja mislim da je sud i tužilaštvo znalo, i ako su inače bili sposobni voditi taj proces i znali su šta piše u statutu, zašto nisu potom se odnosili? Nije samo u pitanju to da se ja bojim, nego onih koji su to uradili, koji su pušteni na slobodu, nego se bojim isto mišljenika njihovih, od kojih se ja ne nadam, a oni će možda nešto uraditi. Jesmo li sigurni danas? Ja mislim da nismo. I čemu svrha svjedočenja ako se nalaze na slobodi, ako se puštaju na slobodu ili se brani sa slobodi ili dočekaju pravosnažnu presudu na slobodi pa se nađu van granica BiH? Čemu? Tužno se osjećam i bolno. Kiša pada svaki dan, na zemlja vodu pije, u nas je srce toliko bije se. Jer ja sam izgubila dva sina i muža, a ja nisam rodila sina brez glavi.
Ja sam ga rodila s glavom i s nogama i s rukama, a jednog sam kopala 77. brez glavi i brez ruku. Samo sam mu kopala dvije noge. Jer to majka rodila? Ja svoga sina više ni jednoga neću vidjeti nikad. A njihke su majke dočekale i sa veseljem i sa pjesmom i igrom, a ja svaki dan tugu nosim na svom srcu i bolu. Bilo je to sve u decembarskom izdanju emisije TV Justice. Podsjećamo da našu emisiju možete pratiti na internet stranici justicereport.com, na kojoj možete čitati i dnevne izvještaje koji se tiču procesuiranja predmeta ratnih zločina pred sudom Bosne i Hercegovine. Gledajte nas i sljedeći mjesec. Lijep pozdrav! We'll be right back.